Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Danas radimo uh, pokazivanje novih dresova. To je zaista nešto novo. Uh, imamo dva nova dresa, tako da prvo što moram da kažem jeste da smo taj dva dresa kupili u uh, novoj prodavnici, u novom butiku koja je izašao sad koji se otvorio sada kod nas i tu imamo dresove, znači jedan kao trebalo bi da je dres je malo drugačiji, više liči na, više kao majca, a drugi je dres, iako smo ih kupili u istoj radnji. Prvo ćemo krenuti sa ovim dresom koji kao nekako više ide na majcu. Više ide na majcu to je srpski dres. Zašto vi će i na majicu? Zato što vidite kako je grb odštampan. U šiv... Kako je grb sorry, u stvari ušiven. I malo je drugačije kao što možete da vidite tu. Ali sve u svemu dobar dres. Sad možda se na kameri vidi ovako da je nešto tako druga, obrnuto u stvari se vidi, ali zapravo ovo je ovo 21, broj 21 i od iza je Nemanja Matić evo ovako izgleda dres Nemanja Matić da pokažemo detalje tu imamo evo ovo Znači, imamo ovo kao za Rusiju, svjetsko prvenstvo. To je na svakom dresu tamo bilo, valjda. Bilo je i dres od Tadića, ali nismo imali, nije bio naš broj Tadića, tako da nema veze. Ovo su oba dva dresa ovako, kao što vidite ovaj dizajn. Naravno tu drugačije malo ušiven grb, ali nema veze, tu imamo ovo žuto koje je drugačije određeno kod drugog dresa. Znači eto, dobar dres, nema Matić. Sve u svojemu, dobar je. Dalje imamo ova, dres koji je evo ovako, kako, sad kako ušiven grb, vidite ušiven grb 11 uh, e ovdje nemamo ništa a ovamo dali imamo samo da provjerim sa leve strane nemamo ni ovamo ništa to sam primijetili ovdje nemamo ništa e, broj 11 uh, ušiven je drugačiji grb sve ostalo je isto samo što uh, ima razlike ovdje ste vidjeli da je malo da je s ova linija ovdje skroz išla na dole, a sad ovdje ima kao ovu crtu, ako vidite. Dres, već, ako znate, 11, to je Aleksandar Kolarov, igrač koji, koga baš ne gotivim toliko, više bi volio Jovića i Altadića, ali eto, može i Kolarov, što da ne, isto ima ovu oznaku euro. Da li ima još nešto, samo što smo kupili dresove, pa da ih razgledamo da vidimo kakvi su. Kvalitet, ono, ne mogu sad ništa pričati, reći ne mogu ništa reći o kvalitetu, ali... Evo, i mislim da je i ovdje malo razlika, ako se ne vrame. Jeste, kao što vidite, ovo je kao i kod pravog dresa uh, Srbije, ovog beloga, je imalo i crno, ali mi smo uzeli bele. Uh, znači ovako kako je tačkasto ovdje, znači ako vidite kako je tačkasto, A ovde, kod ovog dresa mate, u stvari ove majice matića, je ovo malo drugačije. Kao što možete da vidite, ima ove linije. Znači, više ide ove linije, to ne sjećam se na kovu reprezentaciju. Mislim da je bila Amerika ili Island. Nosili su ovako. Znači, evo, da ova majica neka kao kopija adresa broj 21 Nemanja Matić i dres uh, broj 11 ove dresove su inače koristilo na svetskom prvenstvu tako da je to i kolarov to bi bilo to od ovog videa mi se vidimo vrlo uskoro pozdrav